Novi detalji u slučaju Ekvator. Nakon Okružnog privrednog suda i Viši privredni sud potvrđuje da je nezakonito skinuto 2 miliona maraka sa računa grada Banja Luka. Ko će da vrati ta 2 miliona, jer to je potrošeno, pita gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Kriminalci, banditi su skinuli 2 miliona. Gordana Vojvodić, ti njegovi notari, taj fiktivni vlasnik Banigo firme i Đoko bandit, kriminalac, lopov, lopovčina Ekvator. To su činjenice. Ljudi, to su činjenice. Nemamo više 2 miliona. Znate koliko je 2 miliona? 1, 2, brojite do 10, ajmo brojati zajedno do 1000. Pa izbrojite 2 miliona, ne eksera, ne kuruza, ne krofni, nego 2 miliona konvertibilnih maraka skinuto na lice Božje pravde sa računa grada Banja Luka. Tražimo novac i da ti ljudi idu iza rešetaka, a tužilaštvo pozivamo da radi svoj posao, istako je prvi čovjek grada. Pozivam tužilaštvo nadležno, pozivam Gordanu Mijatović, znači ne Vojvodić, Gordan Mijatović, u čijim je rukama Gordana Vojvodić, da radi svoj posao. Ovdje govorim njeno ime zarad odgovornosti. Biće junak ako odbrani svoj grad, jer je danas ovo evidentno. Tu je organizovani, uvezani kriminal. Oštećen je grad za 2 miliona. Osim toga što mi tražimo taj novac, mi tražimo da ti ljudi idu iza rešetak. Potpuno je logično. Pa neko ako uzme dve žvake, policija ga može uhapsiti iz kioska. A uzmete ne dve žvake, nego 2 miliona. I to od svog grada. Mi hoćemo da ta 2 miliona pretvorimo ili u novac koji će biti važan gradu ili da plijenimo tu imovinu. Imamo stanove, tamo nam treba 2 miliona da riješimo za sve porodice poginulih boraca stambeno zbrinjavanje, rekao je Stanivuković. Danas sam mogu reći da ta 2 miliona, mi ćemo se boriti, ali ona su potrošena. Ali imate način kako da se naplatite. Ima taj Ekvator koji ispra zgrade, ali tako ima stanove, ima zgrade, pa nek se plijeni. Pa nek se prepisuje na grad, pa će grad te stanove i poslovne prostore dijeliti kome? Pa narod. Dijelit ćemo porodicama poginulih boraca, dijelit ćemo ljudima koji su, imaju socijalne potrebe i druge izazove, koji su na kraju na braniku ovog naroda, zemlje Banja Luke i Republike Srpske. Tužilaštvo nije reagovalo ni u ostalim slučajevima, a tim za reviziju u proteklih godinu i po podnio je na desetine prijava, podsjeća Stanivuković. Očekuju da se riješe krivične prijave u slučaju restorana Akvana, ali da se utvrdi gdje je nestao bakarni krov kulturnog centra Banski dvor i šta je sa spornim javnim nabavkama u preduzeću Vodovod. Đorđe Davidović, vlasnik kompanije Ekvator, ranije izjavio da sve radi po zakonu, te da je Stanivuković dobio samo presudu za ugovor o cesiji spornog zemljišta koji je, kako on kaže, zakonito napravljen.